Rekonstrukcija starog parohijskog doma Slovačke evangeličke crkve počela je u julu. Radi se kompletna zamena krova, što je bio prioritet prema oceni građevinskih stručnjaka, jer zdanje koje datira iz 1894. godine puno je vlage. Radi se skidanje starog crepa, stavlja se folija zaštitna, okivaju se rogovi, letve se stavljaju i pokrivaju se sa novim crepovima. Vrednost ukupne investicije koju finansira Kancelarija za Slovake u dijaspori iz Bratislave iznosi 60.000 evra. Nakon krova, koji bi trebalo da bude završen do kraja meseca, ostaće sredstva i za unutrašnje sređivanje prostorija, prvenstveno odvlaživanje zidova i poda. Ova zgrada je Hurbanovska fara stara i u njoj je centralni arhiv Slovačke evangeličke crkve u Srbiji. Tu su veoma važni dokumenti sačuvani, drže se u, pomalo da kažem, neadekvatnim uslovima, zato smo i pribegli sa ovom sanacijom prvo od krova. Zgrada poznata kao Hurbanovski parohijski dom predstavlja svojevrstan simbol mesta. Pored toga što je u njoj smešten centralni arhiv Slovačke evangeličke crkve u Srbiji sa obimnom dokumentacijom, bibliotekom i mnogim vrednim stvarima iz istorije Stare Pazove, u njoj se organizuju različiti kulturni i humanitarni događaji koje posećuju svi stanovnici Staropazovačke opštine.